the good girls you take out for dinner. Odlično se brane Šveđanke. Dobro sastavljen dvojni blok protiv Van Hestel. Van Avermaet morala je da plasira. I onda izuzetno snažna dijagonala. Sa popriličnim već stažom u jednoj od najkvalitetnijih liga u Evropi, u Ligi Italije. Evo Izabele Hak. Za reprezentaciju Švedske protiv Strajger. Samo Čekić je može na drugu stranu mreže. Van Hestel, evo sada Izabele Hag da upiše svoj 11. Da, Manon Strajger. Izabela Hag, sjajan napad. Herbots. Odlična na prijemu Lazić. Hak iz druge linije. Još jedan njen poen. Najboljih evropskih odbojkašica Izabel Hak. Nije ovo dobro organizovan napad za selekciju Belgije. Kontra je za Šveđanke i neumoljiva je Izabel Hak. Vratila se Aleksandra Lazić. Izabel Hak. Lazić idealno dodaje ovaj prijem, a tačku na prvi set stavlja. U momentima kada hvata potpuni rezultatski priključak gostujuća reprezentacija, nije ovo laka pozicija za Van Avermaet. Kontra je iz druge linije, još jednom dijagonala. Lemans. Dobar dubok servis, sa 3 metra se radi distribucija lopte. Opet se peca neku. Ko stiže do prve set lopte? Švedska. Idealan prijem servis Ane Lazić, odnosno Ane Hak, pardon. Dakle, Manon Strajger i Charlotte Krenicki. Veoma lepo plasira Izabel Hak. Prostora za naskuk iz ove smeč, ali ne snalaze se ni Belgijanke na pravi način, pa Izabel Hak diže prednost Švedske na 2 poena. Sjajna odbrana libera Belgije. Sa kolena Strajger odigrava u ovoj situaciji. Izabel Hak sjajno plasira. 2-0. Trojni blok čeka Brit Herbots. Ona je morala da plasira. Odbranila se Lazić. I još jednom kuvana lopta koja... Jedna i druga selekcija igrala je u završnici evropskog prvenstva. Nemice su igrale... Prolazi Izabel Hak.
sada je upasivljena Herbots. Još jednom lepo plasira loptu. I njenih fantastičnih partija u dresu nacionalnog tima nije učestvovala na evropskom prvenstvu skoro